A u Sarajevu je svečano otvorena nova zgrada Gazi Husrebegove biblioteke. Izgradnju moderne biblioteke sa čitaonicama, muzeom, odjelom za restauraciju te impresivnom bibliotečkom građom finansirala je država Katar. Nakon što su spaljeni objekti, ali i dobar dio baštine Vijećnice i Orijentalnog instituta u Sarajevu, trebalo se pristupiti izgradnji novog objekta u kom će se čuvati bogata bibliotečka građa. Nova zgrada Gazi Husrebegove biblioteke smatra član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović svim znatiželjima omogućit će dobar uvid u historiju naše zemlje. Izetbegović je bio i koordinator izgradnje biblioteke. Napravili smo jedan izvanredno funkcionalan objekat, izvanredno opremljen sa ogromnim mogućnostima koji će da pruži, dakle, izvanredne mogućnosti naučnicima u istraživanju naše prošlosti u funkciji, jel, izgradnje jedne bolje budućnosti. Ovaj današnji dan je na neki način, možemo kazati, oda Narodnoj i univerzitetskoj biblioteci u Bosni i Hercegovini. Hvala dragom Bogu, Gazi Husrebegova biblioteka je dobila novi dom nakon skoro 5 vjekova. Kavazović je poručio da izgradnja ovog impozantnog zdanja ne bi bila moguća bez pomoći države Katar. Vlada ove zemlje za izgradnju je osigurala 13 miliona maraka. Mnogo smo razgovarali prilikom naših susreta. Važnost biblioteke je ogromna. Ona će pomoći jačanju dijaloga, razumijevanja i tolerancije i širenju istine i mira. Biće izvor nauke. One je izraz identiteta stanovnika ove zemlje. Knjige koje se čuvaju u bibliotekama svjedoče o kulturi i civilizaciji jednog naroda, a Gazi Husrebegova biblioteka izuzetno je značajna jer sadrži najveći fond rukopisa na orijentalnim jezicima u jugoistočnoj Europi. Sljedeće sedmice sve posjetioce očekuje sedmica otvorenih vrata, kada će se svi koji to žele moći besplatno učlaniti u biblioteku.